želeo bih da vas sve srdačno pozdravim ispred novoformiranog Ministarstva sporta i mladih. Posebno nam zadovoljstvo predstavlja što prisustvujemo dodjeli nagrada najuspješnijim ekipama na školskom sportskim igrama za niže razrede osnovnih škola. U Crnoj Gori, nedavno konstituisanje nove 43. vlade donijela je sa sobom promjenu institucionalnog okvira u oblasti sporta i mladih i ponovno formiranje ministarstva. Cilj je snaženje vidljivosti navedenih oblasti i značajni aktivizam u kontekstu njihovog daljeg unapređenja. Upravo u tom duhu posvetit ćemo našu pažnju unapređenju školskog sporta u Crnoj Gori. Zato ovu priliku koristim da istaknem da ćemo sa Crnogorskim školskim sportskim savezom dosadašnju dobnu saradnju intenzivirati u cilju zajedničkog djelovanja na planu unapređenja školskog sporta u Crnoj Gori. Današnji događaj značajan je usled činjenice da školski sport predstavlja značajan segment u razvoju sporta kao cjeline, čemu se svi radujemo i pružamo punu podršku. Zato na kraju, uz zahvalnost na pozivu organizatoru, koristim priliku da osvajačima nagrada čestitam, a svim učesnicima poželim puno uspjeha na narednim takmičenjima. Hvala vam. Dragi mladi sportisti, željena nam je bila da pokrenemo i ovu kategoriju kada su u pitanju osnovne škole, da se takmiče, da prikažu i pokažu šta su sve naučili na časovima fizičkog vaspitanja, na sekcijama raznim, odbojkaškim, rukometnim, fudbalskim, šahovskim i tako dalje, atletskim. Ove godine je ovo bio jedan pilot projekat, zato nam nije baš zaokruženo kada je u pitanju ovo takmičenje. Pojedine regije nisu pronašle mogućnosti da se organizuju i da odrade ovo takmičenje za ovaj uzrasni period. Ali nadam se, uz pomoć svih opština, pomoć države, da u narednom periodu ovaj projekat će uvijek živjeti. Normalno, pored ovog projekta imamo i za starije razrede, za 7., 8., 9. razred osnovne škole, a također imamo i takmičenje za srednje škole. Pored ovih projekata imamo i školu sporta, besplatnu školu sporta u nižim razredima osnovne škole. Nadam se da će država, prepoznala je taj projekat kao izuzetno dobar, a nadam se da će izdvojiti sredstva za tako nešto, jer to je izuzetno dobro. U pitanju su djeca nižih razreda osnovne škole, gdje potpuno bez ikakve novčane nadoknade imaju mogućnost da vježbaju, da razvoju svoje motoričke sposobnosti. Ja samo želim na kraju da vam čestitam na ostvarenim rezultatima i da u buduće se gledamo, normalno bit ćete stariji razredi i učestvovat ćete i dalje u ovim školskim sportskim igrama, normalno zahvaljujući vašim nastavnicima fizičkog vaspitanja, a mojim uvaženim kolegama koji slobodno svoje vrijeme izdvajaju, poklanjuju vama, ne bi li vi uspjeli kao sportisti i ne bi li vi osjetili šta je to zdravi stil života. A bavit se sportom je najzdraviji stil života. Čestitam još jedan put i gledamo se naredni godinu.